jutro vama i vašim gledalcima. Dobro nam došli prije svega. Evo, možete li nam objasniti šta je zapravo srčana slabost i koji su glavni uzroci iste? Srčana slabost je jedan veoma bitan entitet na koji želimo da skrenemo pažnju svim pacijentima, ali isto tako i kolegama ljekarima koji se uže bave ovom patologijom, kardiovaskularnom patologijom, prevashodno kardiolozima, internistima, ali i ljekarima porodične medicine. Naime, srčana slabost je opšte zastupljena u populaciji. Međutim, mi se nekada pravimo da je ne vidimo. To jest, hoćemo da kažemo da ona često kod naših pacijenata ostaje neprepoznata i da se njihovi simptomi vezuju za neka druga stanja, oboljenja ili se zanemaruju i time se odlaže put njihove adekvatne dijagnostike, ali i adekvatnog terapijskog rješavanja koje bi u perspektivi moglo da na vrijeme smanji njihove simptome, ali isto tako da smanji mortalitet u ovoj populaciji pacijenata. Mi možemo reći da gotovo svako srčano oboljenje, ako dovoljno dugo traje, može da dovede u konačnici do srčane slabosti. Ono što je problem jeste da briga o pacijentima u terminalnoj fazi srčane slabosti u Bosni i Hercegovini nije na zavidnom nivou, a tu posebno trebamo istaći da na neki način ta finalna terapijska opcija koja ostaje ovim pacijentima, a to je transplantacija srca, još uvijek u Bosni i Hercegovini nije nikada urađena, iako trenutno postoje dobre inicijative i određeni programi da se to promijeni. Međutim, dok se to ne desi, a naši sugrađani, odnosno zemljaci, nisu više u prilici da transplantaciju srca urade u nekim zemljama van Bosne i Hercegovine, jer su ti neki ugovori prestali da važe, nismo još uvijek članovi Eurotransplanta, ostaje im samo adekvatna, dakle, ta neka medikamentozna terapija i na neki način preventiva da se ovaj entitet na vrijeme prepozna i da se što prije uhvatimo u koštac i na neki način skrenemo našim pacijentima pažnju i na terapiju koja se treba uzmati, ali na stil života koji treba da vodi. Ako se možemo malo vratiti, dakle, koji su to najčešći simptomi srčane slabosti, kako ih pacijenti mogu prepoznati, ali također kako se srčana slabost dijagnosticira? Simptomi srčane slabosti mogu da se, to jeste problem, mogu da se preklapaju sa simptomima nekih drugih srčanih oboljenja ili sa nekim drugim stanjima. Pa tako je najčešći simptom je lako umaranje na napor, što pacijenti zanemaruju, pripisuju nekoj anemiji, hroničnom umoru, virusnoj infekciji koju su imali, neispavanosti ili prosto nekoj nekondicioniranosti. Ne bave se fizičkom aktivnošću, smatraju i da ne mogu da nešto urade ako nisu se bavili nekom sportskom aktivnošću. Ili, s druge strane, stariji pacijenti smatraju da je sa godinama normalno da prosto ne mogu da urade neke aktivnosti kao što je da se odjednom popenju na drugi ili treći sprat u stepenice, što ne mora da bude tako. I na neki način se navikavaju na svoje simptome i odlažu tu posetu ljekaru ili prilikom posete ljekaru ne skrenu pažnju na svoje simptome. Također, simptomi su ubrzano zamaranje, gušenje, ustajanje tokom noći, da se pacijent nadiše vazduha. Čest simptom koji često govori nešto o odmakloj fazi srčane slabosti je oticanje nogu. Tako da postoje neki drugi simptomi, ali ovo su neki simptomi koji zaista treba da upale crveni alarm i da navedu pacijenta da se prva instanca da se obrati svom porodičnom ljekaru. Inicijativa obilježavanja Dana srčane slabosti ove godine, to je u stvari jedan period, sedmica od 29. aprila do 5. maja, a i u stvari čitav maj je praktično posvećen obilježavanju srčane slabosti, jeste detect undetected, odnosno otkri neotkriveno ili, kako kaže, pronađi me, odnosno pronađimo srčanu slabost. I tu je jako bitan jedan biohemijski pokazatelj koji se zove NT-proBNP, na kojem je se i Europska asocijacija srčanu slabost
insistira da on postane široko dostupan pacijentima, već na nivou primarne zdravstvene zaštite, jer je on visoko, nakon njegov porast, visoko indikativan da pacijent ima određenu vrstu srčane slabosti. Ono što, zbog čega proBNP? Mi smo sada svjedoci da pacijenti prilikom određenih sistematskih pregleda na neku možda i svoju ličnu inicijativu su sve više skloni da pored nekih standardnih ultrazvučnih pregleda urade i ultrazvuk srca koji nije baš toliko ranije bio široko dostupan, ali sada imamo i nešto veći broj internista i kardiologa koji se bave ovom dijagnostikom, a i sama procedura što se tiče aparata je više dostupna. Međutim, srčana slabost je varljiva. Imamo ta srca koja na izgled na ultrazvuku izgledaju dobro, imaju dobru snagu i mogu da nas prevare da kažemo da taj pacijent nema neko srčano oboljenje ili nema srčanu slabost. Međutim, on ima neke druge probleme u smislu da je srčani mišić krut, da su uvećane predkomore i tako dalje, što govori o nekim drugim stanjima, nekim bolestima nakupljanja, nekom stanju nakon miokarditisa ili i tako dalje, nekim sličnim sindromima, gdje je jedino NT-proBNP koji je dovoljno senzitivan da otkrije te pacijente i koje bi onda klasifikovali kao pacijente sa srčanom slabošću sa očuvanom ejekcionom frakcijom, koji također bi trebali da se da uđu u taj algoritam, odnosno u terapijski menadžment. To su često pacijenti koji su gojazni, pacijenti sa dijabetesom i tako dalje, sa hroničnom opstruktivnom bolešću pluća, koja je epidemija u Sarajevu zbog aerozagađenja i tako dalje. I često ta druga oboljenja dovedu u konačnici da pacijent razvije i srčanu slabost. Tako da neki način mi insistiramo da pacijenti već, odnosno da to oružje, taj alat, već bude u rukama porodične medicine i u tom smislu ćemo kao Udruženje kardiologa imati određene inicijative do kraja godine prema Udruženju ljekara porodične medicine i Ministarstvu zdravlja da porodičnom ljekaru nije potreban preporuka specijaliste da pacijentu indikuje, odnosno da traži taj nalaz, a ako nalaz bude pozitivan, onda pacijenta dalje može usmjeriti prema internisti kardiologu koji će ga dalje terapijski rješavati. Vi ste se malo i dotakli na ovu temu, odnosno dali ste i prijetan odgovor, no koje su to najnovije terapijske mogućnosti za liječenje srčane slabosti? Ja moram, pošto mi je praksa ovdje u kantonu Sarajevo, moram istaći da Fond zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo je zaista stavio jako veliki broj lijekova za srčanu slabost na listu i oni su zaista dostupni. Neki novi lijekovi su trenutno u procesu registracije, što mi je također poznato. I mi imamo jako dobre trenutno terapijske mogućnosti kada je u pitanju liječenje pacijenata sa srčanom slabošću. Ono što mene zadovoljava jeste činjenica da pacijenti i kada se prepoznaju da imaju srčanu slabost, nisu uvijek na toj optimalnoj terapiji. Šta je optimalna terapija? Mi iz Udruženja kardiologa, odnosno kao ljekari, moramo da se usmjerimo da imamo određene vodiče koji vode našu praksu. Dakle, ne možemo da svako radi prema nekoj svojoj inicijativi, nekom svom mišljenju i tako dalje. Već imamo te vodiče, a prvenstveno se usklađujemo sa evropskim vodičima, odnosno vodičima Evropskog udruženja za kardiologiju, nekada i vodičima Američkog udruženja za kardiologiju, koje su najrazvijenija kardiološka društva u svijetu. I te smjernice su napravljene, odnosno indikacije za terapiju, koja je terapija broj 1, koja je broj 2 i tako dalje. Prva opcija, druga opcija, treća opcija. Na osnovu urađenih velikih randomiziranih studija, istraživanja velikih registara, tako da imamo jako veliki nivo dokaza koji stoji iza tog stava da je ta terapija indikovana. I imamo određene terapije, 4 grupe,
To su posebno lijekovi iz grupe ACE inhibitora i ARNI, zatim inhibitora aldosteronskih receptora, beta blokatori i inhibitori kod transporta glukoze, takozvani CGLP inhibitori, gdje se naša terapija na neki način kardiološka preklapa i sa terapijom specijalista endokrine, odnosno dijabetologa, koji se pokazao i mi, pošto su to jedne četiri grupe, kao četiri stuba terapije srčane slabosti, terapije koji mijenjaju prognozu. Dakle, daju pacijentima dodatne godine kvalitetnog života i apsolutno indikovano da ih pacijent ima u svojoj terapiji, naravno, ako nema neželjena dejstva i ako ih dobro podnosi. A sama terapija zahtjeva, što je jako bitno, ne samo da se propiše, već da ti lijekovi, pošto imaju različitu dozu, da se adekvatno doziraju. Odnosno, ljekari moraju da izrade dobar odnos sa svojim pacijentom, da postoji jedan kontinuitet, jer to su jedni stalni pacijenti koje mi pratimo iz godine u godinu i moramo da imamo, dakle, sa njima dogovor kada će doći na kontrolu, kada je taj vrijeme da se terapija podigne na veći nivo, da se uvede novi lijek, da se jednom lijeku poveća doza i tako dalje. To su jako bitne finese terapije srčane slabosti, dakle da nemamo samo nominalno da je neko na nekoj terapiji, već da je ta terapija fino podešena. Sve s ciljem da se taj najgori neželjeni efekti, odnosno ta najgora klinička slika kod pacijenata sa srčanom slabošću što više odgodi ili na neki način prevenira. Prevencija je jako važna. Vi radite na tome ovih dana. Evo, recite nam više o tome. Tako je. Mi je jako drago da mi danas u Strossmayerovoj, ja i moje kolege, organizujemo obježavanje dana skretanja pažnje srčane slabosti. Razgovarat ćemo tu i naravno i naše udruženje, Evropsko udruženje kardiologa, veoma insistiraju na tim akcijama koje udruženje kardiologa treba da ima sa pacijentima, dakle sa opštom populacijom, gdje treba sa njima da im budemo otvoreni za njihova pitanja, da na adekvatan način budu dostupne promotivni materijali, upitnici koji će im također skrenuti, koji će im dati razlog da razmišljaju i da povedu razgovor sa svojim ljekarom porodične medicine. Na kraju krajeva da se svi okupimo oko te teme i ove akcije se rade širom Evrope. Ovo je samo jedan od akcija koje ćemo imati ovaj mjesec. Krajem maja mjeseca, početkom juna, očekuje nas proljetna škola srčane slabosti koju ćemo kao udruženje kardiologa u Bosni i Hercegovini organizovati u Kući srca. To su zvanične prostorije udruženja kardiologa u Bosni i Hercegovini u Strossmayerovoj ulici, gdje imamo veoma adekvatan, lijepo sređen prostor gdje možemo da obavljamo edukativne programe, gdje ćemo dakle govoriti o dijagnostici srčane slabosti, o najnovijim terapijskim mogućnostima. Imaćemo tu, veoma mi je drago, i goste, odnosno predavače sa Klinike za kardiovaskularne bolesti Kliničkog centra Sarajevo, koji rade te napredne metode, terapijske metode pomoći pacijentima sa srčanom slabošću. I imat ćemo radionicu gdje ćemo skrenuti ljekarima pažnju na određivanje NT-proBNP-a i na ehokardiografske modalitete, odnosno na adekvatno prepoznavanje ultrazvučno pacijenata i vrste srčane slabosti. Tako da proces mora da bude kontinuiran. Veoma smo ponosni na svoju saradnju sa drugim strukovnim udruženjima, tako da ćemo imati na jesen imat ćemo gostovanje, pozvani smo od Društva doktora medicine Republike Srpske, također na njihovom kongresu da održimo predavanje vezano za srčanu slabost. Krajem prošle godine imali smo također poziv od Društva porodične medicine Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno Bosne i Hercegovine, gdje smo također održali predavanje. Mi smo zaista srećni da imamo tu kolaboraciju, da to bude jedan kontinuirani proces, jer srčana slabost je tu, neće nigdje otići i neke efekte možemo postići samo ako naše aktivnosti budu kontinuirane i ako budemo se zalagali za edukaciju, a prvenstveno, dakle, najveći efekti sigurno se postižu ako postignemo, dakle, ako budemo radili na preventivi. Tu naravno imamo naš ogranak radnu grupu za prevenciju u udruženju kardiologa. I praktično ono što oni rade
zalaganje za prevenciju, za zdrav stil života, za fizičku aktivnost, za adekvatnu ishranu i tako dalje, u konačnici dovodi, naravno, za mnoge srčane bolesti smanjuje rizik od istih, ali u konačnici smanjuje rizik od nastanka i srčane slabosti. Svakako, mnogobrojne aktivnosti. Drago nam je da tako, da se radi na prevenciji. Ako nam možete još jednom samo ponoviti za naše gledatelje koji danas žele iskoristiti priliku da se posavetuju ili da dobiju neki kratki, najosnovniji pregled. Dakle, mi ćemo napraviti kampanju na uglu Strossmayerove i Ferhadije, dakle, otprilike ispod katedrale u centru Sarajeva, gdje ćemo moje kolege i ja dijeliti promotivni materijal na kome će biti anketa koju će naši sugrađani moći da popune. Na neki način će im ta anketa skrenuti pažnju na mogućnost da imaju ili nemaju srčanu slabost, a onda će sa nama moći da porazgovaraju dalji put pacijenta, dakle, kome dalje da se obrate. Mi tu na toj anketi ćemo insistirati da se uradi NT-proBNP. Govorit ćemo zbog čega je on važan parametar, kako se radi i tako dalje. Zatim ćemo, naravno, sugrađanima koji to budu željeli izmjeriti pritisak, prevencija hipertenzije, pošto je to danas hipertenzija ima epidemijske razmjere. Uzroci hipertenzije su razni, od esencijalne do one sekundarne koje ima posebne specifične etiološke razloge. A hipertenzija je jedan od veoma bitnijih razloga koja također u konačnici može dovesti do razvoja srčane slabosti. Tako da, bit će nam drago da porazgovaramo, da napravimo tu vezu i na kraju krajeva da ovo bude jedna od mnogih akcija koje ćemo oko udruženja kardiologa u budućnosti ispred naših radnih grupa održati. Doktore, sretno danas, sretno ove sedmice. Hvala vam što ste bili dio Sarajevskog... Sam bih naglasio da će se akcija početi u 11 sati danas u centru. Hvala još jednom. Hvala vam puno na pozivu. Svakako očekujemo vas ponovno. Naravno.